pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Poštovani slušalci i gledalci programa Radio Televizije Vogošća, želimo vam dobro veče. Ovo je emisija 7 dana u Vogošći. Koristimo se prilikom te na početku emisije srdačno pozdravljamo i naše gledalce koji će emisiju gledati posredstvom na drugih TV kanala. Dobro veče i dobro nam došli. Najugroženijim interno raseljenim porodicama koje su za mjesto svog integrisanja izabrale Vogošću uručeni su ključevi novoizrađenih stanova. Svečanom presjecanju vrpce i uručenju ključeva prisustvovali su predstavnici općine Vogošća, predstavnica Evropske komisije Ursula von der Leyen te drugi visoki zvaničnici iz naše zemlje. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen i predsjedavajuća vijeća ministara BiH Borjana Krišto danas su svečano uručile ključeve 27 stanova u Vogošći korisnicima regionalnog programa stambenog zbrinjavanja. Ključeve svog stana prva je dobila Zemina Kanjić, koja je sa nama podijelila da je danas njen drugi rođendan. Osjećaj je, Bože, znači emotiva je bila, ali dobro je. Hvala Bogu, hvala mojim iz općine koji su me pripazili i Evropska unija što nam je to pomogla. Naravno, uručili su nam evo i ključeve danas, što mi je drugi danas rođendan, znači drugi rođendan mi je danas. Emotivna sam. Bože, po prvi put imaš svoj krov. Maleni Davud otkrio nam je zašto je danas sretan. Dobila sam danas stan. I šta je to što ti sad čekaš? Ključeve. Dobro. Koliko je sretan danas? Puno. Uručenju ključeva prisustvovao je i općinski načelnik Migdad Hasanović. Kazao je da je ovo jedan od projekata kojim je općina Vogošća dodijelila zemljište i investirala preko 300.000 konvertibilnih maraka. Ne smijemo zaboraviti da je općina Vogošća odmah po reintegraciji u proljeće 1996. godine primila značajan broj više hiljada prognanika iz Srebrenice, iz cijelog područja istočne Bosne. I od tada to je problem i bio i s kojim se, da kažem, evo, borimo cijelo vrijeme. I ovo je jedan od projekata kada je u pitanju socijalna kategorija ljudi i raseljena lica, gdje smo obezbijedili zemlju, uplatili sve građevinske dozvole u onom dijelu koji je bio potreban i bil naravno na servis sa svim ovim, da kažem, radovima koji su ovdje vršeni. Naravno, općina je otprilike ovo preko 300.000 konvertibilnih maraka investirala pored ovih 2,5 miliona koji su investirani od strane Evropske unije. Raza Bešić nakon dugo godina dočekala je da ima krov nad glavom. Najsretnija i najveselija ću biti. Hvala na ovakvom lijepom pristupku od načelnika, od gospođice koja nam je uručila ključeve danas, koja nas je obradovala, oni koji su dugo, dugo čekali obradovanje, veliko od Allaha dragoga, poslao nam je i od srca se zahvaljujem svima, a posebno se zahvaljujem Kerli Elmi koja je svoj doprinos dala i načelniku Mirhadu Hasanoviću i svima koji su učestvovali u opštini koji su nam pomogli. Radi se ukupno o 27 stambenih jedinica po javnom pozivu koji je raspisan, gdje je prvostepena komisija radila provjeru svih onih pravila koje su bila potrebna da se provjeri i na lokaciji stradalnika na kojim se nalazila, naravno i na lokaciji na kojoj je trenutno prijavljeno, na kojim stanuju. Naravno, evo, na radost općina Vogošća i drago mi da ćemo imati zbrinuto 27 porodica koje su stvarno u stanju socijalne potrebe i evo, jedan velik radost dan za općinu Vogošća. Ovo je zajednički projekat na kojem su radili Evropska unija, Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice BiH i Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica te općina Vogošća. U općini Vogošća potpisan je ugovor o izvođenju radova na izgradnji kišne i fekalne kanalizacije u naselju Hotun 4. Riječ je o drugoj fazi radova, čija je vrijednost sa PDV-om 402.000 konvertibilnih maraka, a financirat će se sredstvima budžeta općine Vogošća.
Općina Vogošća je do sada u naselju Hotonj 4 fazno izvela oko 2,5 km separatne kanalizacione mreže sa revizionim oknima, te putem kantonalnog javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Sarajevo izvršila izradu kućnih priključaka. Radi se o projektu izrade, znači, druge fazi separatne kanalizacione mreže u naselju Hotelj 4 preko 400.000 konvertibilnih maraka sa sredstvima iz budžeta općine Vogošća. Radi nas evo da smo odabrali izvođača, smo u proceduru završili s obzirom da se radi o jednom jako kompleksnom problemu, jako jednom kompleksnom projektu. Naravno, s druge strane nam je drago da je to firma TED Invest, jer evo da kažem, do sad imamo pozitivna iskustva s njima na terenu, da kažem, jedan od izvođača sa kojim nemamo problema i koji izvršavaju ono što je dogovoreno u skladu sa onim ugovornim obavezama koji smo evo danas upravo potpisali. Jako bitan segment, posebno kada je u pitanju naselje Hotonj 4. Druga faza će podrazumijevati izradu pored ovog dijela, znači i nakon toga rekonstrukciju kompletne putne infrastrukture koja će se po završetku raditi. Ogroman projekat, imamo također tu u proteklom periodu jedan dio priključaka koji smo zajedno u saradnji sa vodovodom i kanalizacijom do sada uradili, tako da evo na radost nas i građana općine Vogošća, odnosno mjesne zajednice Hotonj, da smo i ovu fazu konačno pokrijeli. Izvođač radova je firma TED Invest d.o. Sarajevo. Tim ugovorom je planirana izgradnja separatne kanalizacione mreže u dužini od 350 metara, profil cijevi je 300 mm i pored njih će se ugrađivati GRP okna, te će se vršiti i izrada kućnih priključaka, fekalnih i oborinskih, na tu novo izgrađenu kanalizacionu mrežu. Rok za izvođenje tih radova je 90 radnih dana, mi ćemo te radove izvesti kvalitetno u ugovorenom roku i naravno radujemo se uspješnoj saradnji s općinom Vogošća kao i do sada. Rok za izvođenje radova je 90 radnih dana, računajući od uvođenja u posao od strani nadzornog organa. Održana je 30. sjednica Općinskog vijeća Vogošća. Vijećnici su razmatrali 11 tačaka dnevnog reda koje su usvojene jednoglasno ili većinom glasova. Nacrt budžeta općine Vogošća iznosu od 18.324.000 konvertibilnih maraka usvojen je jednoglasno i upućen u javnu raspravu koja će trajati do 30. novembra tekuće godine. Na prijedlog vijećnika Bojana Farkaša, kojeg su prihvatili vijećnici, 30. sjednica Općinskog vijeća Vogošća počela je učenjem Fatihe i minutom šutnje za sve žrtve Palestine i Gaze, uz apel da se zaustave napadi i spriječi svakodnevno ubijanje civila i stradanje velikog broja djece. Po usvajanju dnevnog reda i niza vijećničkih pitanja i inicijativa, na sjednici je kratko razmatran nacrt budžeta općine Vogošća za 2024. godinu i to u iznosu od 18.324.000 konvertibilnih maraka. Budžet je, kako je naglašeno, planiran na realnim osnovama, a sastoji se od sredstava planiranih za komunalne i infrastrukturne projekte, te za društvena i socijalna izdvajanja i druge oblasti javnog života općine Vogošća. Nacrt općinskog budžeta za narednu godinu usvojen je jednoglasno sa 23 glasa i upućen je u javnu raspravu koja će trajati do 30. novembra ove godine. Vijećnici su jednoglasno usvojili odluku o usvajanju plana stipendiranja učenika i studenata za školsku akademsku 2023-2024. godinu. Ovim planom došlo je do određenih uvećanja sredstava za stipendije kao i broja učenika odnosno studenata koji ostvaruju pravo na općinske stipendije. Kao četvrtu tačku dnevnog reda, vijećnici su razmatrali pravila javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogošća. Riječ je o pravilima kojima se definiše način poslovanja kroz poglavlja koja tretiraju oblasti poput osnivanja, djelatnosti, organizacije i tijela ustanove te druge odgovornosti i obaveze. Ovaj dokument vijećnici su usvojili većinom glasova. Na dnevnom redu našao se turistički akcioni plan općine Vogošća za period 2023-2027. godina. Plan je urađen sa ciljem da se unaprijedi oblast cjelokupnog turističkog života lokalne zajednice. Ovaj plan je usvojen većinom glasova. Vijećnici su usvojili rješenje o imenovanju predsjednika općinske izborne komisije Vogošća. Na ovu funkciju imenovana je Selma Zunđa, dok su članovi Menso Domirović i Andreja Mehmedović. Usvojena su rješenja o razrješenju i imenovanju člana etičkog vijeća časti te zamjenika predsjednika i člana drugostepene stručne komisije. Prihvaćena informacija o ostvarenim prihodima i izvršenim rashodima budžeta općine Vogošća za period 1.1. do 30.9.2023. godine.
Kod informacije o uspjehu, učenju i vladanju učenika osnovnih škola Vogošće i srednjoškolskog centra Vogošća na kraju školske 2022-2023. godine naveden je broj učenika, ostvareni uspjeh i broj izostanaka sa nastave. Na kraju sjednice je prihvaćena informacija o realizaciji zaključaka i inicijativa Općinskog vijeća Vogošća za period 1. januar do 30. septembra ove godine. Udruženje porodica šehida i poginulih boraca općine Vogošće i ove godine na trgu žrtava genocida u Srebrenici održalo manifestaciju sjećanja na Srebrenicu, koja je cilj njegovanje kulture sjećanja na vrijeme odbrambeno-oslobodilačkog rata od 1992. do 1995. godine, kao i sjećanje na stravična stradanja bošnjačkog stanovništva u zaštićenoj zoni Srebrenica u julu 1995. godine. O nemjerljivoj žrtvi najboljih sinova BiH treba stalno podsjećati i tražiti način da se očuva sjećanje na one koji su u najtežim vremenima dali svoje živote za odbranu domovine. Da nije bilo patriota ove zemlje, tragedija bi bila mnogo veća. Predsjednica Udruženja organizacija šehidskih porodica i porodica poginulih boraca općine Vogošća, Kada Balta, istakla je važnost ovog programa s kojeg se svake godine iz Vogošće pošalje poruka pamćenja i istine o genocidu počinjenog nad Bošnjacima. Bilo je znači dosta učenika, bilo je i porodica stradalih u julu 1995. godine. Nadamo se, ako Bog da se neće zaboraviti, odnosno ne smije se Srebrenica zaboraviti, i u narednom periodu ćemo nastojati, ako Bog da onaj, radimo iste te manifestacije vezano za obilježavanje Srebrenice. Prigodnim riječima obratio se i načelnik općine Vogošća Migdad Hasanović, koji je uručio nagrade za literarne radove. On ističe da općina Vogošća u kontinuitetu prati sve događaje i datume iz historije, a posebno iz perioda agresije na BiH. Pokazali smo se da u onom momentima gdje pokušavaju da nađu smiraj, ali ne i zaborav, da pomognemo da te rane saniraju na onaj način koliko je moguće, ili ipak teško je zaboraviti, teško je to prebasti preko srca, jer evo vidimo ipak, kako često govorimo, da se ne ponovi, da se ne zaboravi. Ipak danas 28 godina svjedočimo jednom genocidu koji se događa na području općine, na području Gaze, i gdje ipak svijet nije naučio onu lekciju koju je trebao da nauči, a to je da genocid ima samo jedno ime, a to je fašizam. Kolega i autor knjige Priče iz srcolike zemlje Elvir Halilović, koji je dijete Srebrenice, nakon svog obraćanja prisutnim učenicima osnovne škole Mirsad Prnjavorac i osnovne škole Zahid Baručija, podijelio je kao nagradu svoju knjigu. Literarne radove emotivno su pročitale učenice Dalija Đido i Kevser Karić, a proučena je i Lahja Nemoj žalit suzama u izvedbi Amili Grbo. Treba da budemo ponosni. Ponosni na ono što su oni pokušali i na ono što su uspjeli. I ne budemo kao njihove ubice, koji nisu gledali koliko će žrtava biti, nego koji su gledali na to kako će se domaći vlasti. Ova manifestacija je podsjetnik živima da ne smiju zaboraviti žrtvu koju su na Božijem putu podnijeli najhrabriji sinovi BiH. Manifestacija je završena polaganjem cvijeća na Vogošćanskom trgu žrtava genocida u Srebrenici. I dalje pratite emisiju 7 dana u Vogošći. Katolici u Vogošći su obilježili blagdan svih svetih, to je dan kojim katolička crkva slavi kanonizirane svece, te one koji su ostvarili ideal kršćanskog života, a nisu kanonizovani. Pored molitvi za duše pokojnika, za njih se pale svijeće na grobljima, prisustvuje svetoj misi, povezujući se tako sa svojim najmilijim. Misa je održana i u Vogošćanskoj crkvi Blažene Majke Terezije. Katolici širom svijeta obilježavaju blagdan svih svijeti. Ovaj blagdan se počeo obilježavati još od 4. stoljeća. Na ovaj dan vjernici se sjećaju i mole za sve svete i blažene. Ovaj blagdan je puno nade, jer mi slavimo sve ljude, obične kao svi mi, koji su već stigli do Gospodina u potpunosti, prolazići preko trpljenja, preko probleme koje svi imamo, a sada uživaju zajedništvo za Bogom. I naše slavlje njima ne pomaže, nego oni pomažu, mogu pomoći nama kada oni posreduju za nas.
U crkvi Blažene Majke Terezije u Vogošći služena je misa zadušnica, nakon koje vjernici obilaze groblja svojih najmilijih. Da, danas i sutra vjernici su pozvani da obilaze grobove i da mole za naše pokojne. Jer mi vjerujemo da puno naših pokojnika su u čistilištu. Čekaju trenutak da ga mogu se sjediniti sa Bogom. Tako da naše molitve, naši pokojnik mogu pomoći. Tako da su pozvani svi vjernici da naprave ovaj čin pobožnosti prema njima. Ne? Da mole za njih i kada jedan od njih će ići u nebo, onda će se govoriti za nas. Upravo je u toku i misa, jel tako, zadušnica, se tako jeste, kaže? Jeste. Danas i posebno sutra imamo misu zadušnice za sve pokojne. Imamo misu, mi danas ovdje u Vogoši, onda imamo u svom Izovcu i u 3 popodne svi vjernici se skupljaju na groblju Svetoga Josipa u Sarajevu zajedno sa nadbiskupom Tomo Vukšić i tamo će biti misa isto tako za svi svete. 2. novembar se obilježava kao dušni dan. O tome vogošćanski župnik Michele Capasso kaže. Sutra će biti misa ovdje i u 11 sati u Barama sa nadbiskupom. Evo. Šta predstavlja dušni dan? Evo, ja želim da se razume to da naša duša, svi mi imamo, kad smo stvoreni, imamo dušu i ta duša je vječna. Ne može umreti sa smrću. I mi smo pozvali da molimo za dušu čistu, za duše koji još se muče sa borbama prije da uđemo u nebo. Tako da je posebno molitva, se može uzeti neko svijeće i cvijeće za naše pokojne. Blagdan svih sveti vjernike podsjeća na prolaznost ovog života. Uz paljenje svijeća i molitve za umrle, na ovaj dan se vjeruje da će duše pokojnika biti naši zagovornici na budućem svijetu. U organizaciji Crvenog križa općine Vogošća u Velikoj sali općine Vogošća održano je 25. općinsko takmičenje iz programa Upozoravanje na mine. Prvo mjesto osvojili su učenici osnovne škole iz Šabić koji će na kantonalnom takmičenju predstavljati svoju školu i općinu Vogošća. U Velikoj sali općine Vogošća u organizaciji Crvenog križa održano je općinsko takmičenje iz programa Upozoravanje na mine. U takmičenju su učestvovale ekipe 4 vogošćanske osnovne škole. Djeca su pokazala zavidan nivo znanja, a poredak su odlučile nijanse. Prvo mjesto sa 18 bodova zauzela je tročlana ekipa osnovne škole Iza Šabić iz Hotonja. Pripremala smo se mnogo dobro sa nastavnicom i bilo je ok, nisu bila teška pitanja, bilo je lagano i zabavili smo se. Koliko ste se dugo pripremali za ovo takmičenje? Pa možda 1-2 mjeseca. Ajša Abazovski, sekretarka Crvenog križa općine Vogošća, istakla je da na ovom takmičenju djeca tradicionalno pokazuju odlično znanje, te da vjeruje da će tako biti i na predstojećem kantonalnom takmičenju koje će se održati 23. novembra ove godine. Održali smo danas 25. općinsko takmičenje iz programa Upozoravanje na opasnost od mina. Učešće su uzele 4 osnovne škole sa područja općine Vogošća. Što se tiče znanja, djeca su znači stvarno na zavidnom nivou, samo su mali nijanse odlučile ko će biti pobjednik da osvoji prvo mjesto. Prvo mjesto je osvojila osnovna škola Izet Šabić sa osvojenjem 18 bodova. On će nas predstaviti na kantonalnom takmičenju 23.11. ove godine. Kakav je ostali poredak? Nijanse, znači mali u bod 2 su, znači samo nijanse odlučile. Djeca su stvarno pokazala znanje ovom prilikom, želim da im se zahvalim. Prvenstveno nastavnicima koji su ovu van nastavnu aktivnost, znači prepoznali ulogu i značaj upozoravanja na opasnost od mina koji će naredni, ako bude godine, obučavati nam generacije. Drugo mjesto na općinskom takmičenju upozoravanja na mine zauzela ekipa osnovne škole Mirsad Prnjavorac. Pripremali smo se dosta s nastavnicom geografije, bilo nam je zanimljivo na takmičenju, nije bilo uopšte teško, nego to su mali stvarni detalji koji dijele od pobjede. I koliko je važno da djeca i mladi znaju kako se ponašati u slučaju da pronađu minu ili neeksplodirano ubojno sredstvo? Pa ponašamo se oprezno. Ne prilazimo minama? Pa naravno, ne prilazimo, ne diramo. Pa veoma je važno zato što, ne daj Bože, možemo da naletimo na neku minu i onda može da moramo znati kako da se ponašamo, da ne prilazimo ili ne diramo minu, da ne bi eksplodirala. I šta osim toga? Osim toga da pozovemo civilnu zaštitu i da sačekamo pomoć da dođe i kada pomoć dođe da čekamo njihovo uputstvo i da slušamo njihovo uputstvo. Na općinskom takmičenju upozoravanja na mine takmičili su se učenici 7. razreda. Najbolja ekipa osnovne škole Iza Šabić iz Hotonja
Svoju školu i općinu Vogoše će predstavljati na kantonalnom takmičenju koje će biti održano 23. novembra. U Vogošćanskom hotelu Sunce održana je 10. konferencija poslovne izvrsnosti u Bosni i Hercegovini. Tema konferencije bila je makroekonomski pokazatelji kao aspekti potreba unapređenja poslovne izvrsnosti u Bosni i Hercegovini. U okviru konferencije upriličen je i forum BH izvrsnosti na kojem su dodijeljena nacionalna priznanja BH izvrsnosti za 2023. godinu. Nacionalno priznanje za BH izvrsnost se dodjeljuje organizacijama iz privrednog, javnog i neprofitnog sektora sa sjedištem u Bosni i Hercegovini kao javno priznanje za postizanje i unapređenje poslovne izvrsnosti. Priznanje predstavlja značajan motivator za postizanje i unapređenje održive izvrsnosti u Bosni i Hercegovini. Asocijacija za poslovnu izvrsnost obilježava 10. po redu konferenciju BH izvrsnosti. U prvom dijelu predstavljaju se nam stručni radovi iz područja poslovne izvrsnosti, a u drugom dijelu konferencije obilježavamo forum BH izvrsnosti gdje ćemo dodijeliti nacionalno priznanje BH izvrsnosti za 2023. godinu za 4 organizacije iz javnog, privrednog i neprofitnog sektora u Bosni i Hercegovini, kao i BH izvrsnost u ženskoj i muškoj kategoriji, odnosno nacionalno priznanje u ženskoj i muškoj kategoriji za ličnost godine 2023. Priznanje ličnost godine u ženskoj kategoriji pripalo je Sandri Ikanović-Jovičić, dok je u muškoj nagrađen Alem Logo. Ja sam potpuno iznenađena činjenicom da sam osvojila ovu nagradu i naravno izuzetno sam sretna i to donosi sa sobom jednu veliku dozu odgovornosti. To je stvarno jedna velika onako priznanje za sav moj dosadašnji rad i trud, što na projektima sa nevladinim organizacijama, što sa institucijama umjetnosti, kulture i stili Bosne i Hercegovine. I nekako to daje sad još veću odgovornost da se dokažem, da se nastavim u budućnosti dokazivati, da se trudim što više da nastavim taj svoj neki kvalitetan i dobar rad, promociju obrazovanja, kulture među djecom i mladima i naravno promovisanju svih tih lijepih, pozitivnih priča koje nam svakako trebaju. Pa iskreno nisam očekivao, nisam ni znao da sam nominovan. Kada su me nazvali, rekli su mi da sam dobio jako veliki broj nominacija iz svih gradova iz Bosne i Hercegovine i vjerojatno ljudi iz poslovnog svijeta, što mi je jako, jako veliko zadovoljstvo, jer opet na ljudi koji su iz svijeta biznisa, kada vas prepoznaju, onda je to imaju veću dimenziju. Ja se zaista zahvaljujem gospodinu Muhamedu i cijeloj ekipi iz poslovne izvrsnosti BiH. Mislim da je ovo jedan dobar pokazatelj za svi u nas, kako sve firme, kompanije trebaju da rade. Mislim, ovo što sam ja dobio, ja to ne željam samo kao neku za pojedinca nagradu, jer iza je zaista jako veliki broj tim, čitav ljudi koji rade jedno jake dobre poslove, rade puno na razvoju naše domovine. Nažalost, u javnosti se puno više iznose neke negativne stvari, mediji su preokupljeni sa tim, ali imamo zaista jako puno pozitivnih priča u našoj zemlji. Mi radimo po modelu evropske izvrsnosti i još uvijek kod nas, nažalost, preduzeća nisu upoznata firme i javne institucije zapravo s tim modelom, ali evo idemo malim, ali značajnim koracima naprijed i svakako se nadamo da ćemo i u budućnosti sve više populacije, odnosno firmi, upoznati i upoznati sa značajem da budu izvrsni u svakom pogledu. Kandidati za priznanje BH izvrsnosti imaju pruženu mogućnost samoocjenjivanja, objektivnog ocjenjivanja od neutralnog ocjenjivačkog tima, benchmarking, odgovarajuću medijsku promociju i stvaraju pretpostavke za kandidovanje za evropska priznanja izvrsnosti. U prisustvu velikog broja prijatelja, gostiju i zvanica, Vogošćanka Lidija Svidinović održala je promociju svoje knjige Odraz. Bio je to nesvakidašnji umjetnički performans i sasvim drugačija promocija jedne knjige, koja je za kratko vrijeme našla put do srca čitalaca. Autorica knjige Odraz Lidija Svidinović za vogošćansku publiku pripremila je nesvakidašnju promociju. Stvarno sam zahvalna što pored sebe i na sceni, a i u publici imam izuzetno velike ljude koji su bili podrška u ovome i što smo udružili naše umjetničke i intelektualne snage, naše senzibilitete da našim Vogošćanima i svima onima koji su večeras ovdje s nama donesemo jednu posebnu emociju. Ne radi se o klasičnoj promociji gdje je samo svrha da se knjiga plasira, radi se o tome da mi želimo da pošaljemo jedan spektar emocija, jedan spektar želja u
jedno društvo gdje je tama sve prisutnija, mislim da je jako važno da emitujemo ljubav, zajedništvo i da nam umjetnost bude alat za bolje verzije svih nas. Promotor Fahrudin Kučuk ističe da je Lidija istinska lirska duša. Ja sam u stvari 4 puta već knjigu čitao i svaki put kad sam je pročitao, nešto mi je novo ponuđeno. E sad 4. put kad sam čitao, onda to bi tražilo stvarno najmanje 2,5 sata priče. Šta sam sve vidio, ali to nastojat ću naravno u određenom nekom vremenskom roku da iznesem neke svoje utiske, dojmove i da na određen način pošaljem poruku ono što sam ja vidio i zainteresujem u stvari ove prisutne publiku da zaista treba da čitaju ovo djelo, jer je nevjerovatno koliko je, kažem, slojevito ispisano. Život kao pulsirajući koji stalno se mijenja u ritmu gore dole je možda po prvi put barem pomenuo ono što sam ja čitao na pravi način ispisano rukopisom Lidije Sedinić. Tamara Vučinić je umjetnica koja je svojim djelom potpunila promociju, napravila je instalaciju od papira. Ja sam imala samo tu čast da čujem među prvima audio verziju jedne pjesme koja me pokrenula da napravim ono što se nalazi ovdje na sceni. To je instalacija vezana za njenu pjesmu Ljubav je neumorna krojačica. Sve ostalo što bih ja vama sada rekla, već sam tiše počela da govorim, zapravo čuvam za samu promociju, jer to su strašne emocije koje su izazvale te riječi. Kasnije čitanje knjige, do te mjere da me prosto vratila svim mojim precima, ili je moje pretke vratila u moj život. Pričamo o ženskim precima, o ženskoj energiji i to je snaga ove knjige. Ja sam zamislila da odraz bude jedno ogledalce. Ja sebi ne dajem za pravo niti da dajem odgovore, niti da moraliziram, niti apsolutno smatram da postoje tačni odgovori, ali pokušala sam da kreiram tekstove koji će osim književne vrijednosti imati i namjenu da u ovom užurbanom vremenu zastanemo. To su vrlo kratki tekstovi i priče i pjesme, postoje i u audio verziji u knjizi, pa ako neko voli više da sluša, može i da posluša. Također imamo posebne ilustracije koje prate tekstove da bi se objedinio taj jedan doživljaj, da bi čovjeka pozvao da zaviri u sebe i da onda sam sebi da odgovore koje je možda zaboravio u žurbi ili zapravo u ovom tempu koji nas sve više sve okupira. Promocija je održana u okviru manifestacije Ružičasti oktobar promocije knjiga. Poštovani slušalci i gledalci programa Radio Televizije Vogošće, bilo je tu sve u ovom sedmičnom izdanju emisije 7 dana u Vogošći. Ponovno nas gledate Narodne subote. Do tada, doviđenja.